Novogodišnji praznici svakako su razlog da što veći broj dece učinimo srećnim i zadovoljnim, te su mnogobrojne humanitarne akcije pokrenute početkom ovog meseca. Studenti Pravnog fakulteta također pokreću akciju prikupljanja slatkiša, garderobe, igračaka i sredstava za higijenu, od kojih će praviti paketiće za decu u svratištu i doma u Veterniku, te pozivaju sve zainteresovane studente i sugrađane da se pridruže ovoj akciji. Pa mi se trudimo da putem Facebooka grupa na fakultetu priključimo što veći broj studenata, za sad onako, ali nadamo se da će biti u što većem broju. Mi smo upitali studente da li učestvuju u humanitarnim akcijama. Pa trenutno ne učestvujem ni u jednoj humanitarnoj akciji, ali učestvovao sam u nekim stvarima koje su dobre za ovo društvo, ali voleo bi da učestvujem. Pa kad bi čuo malo bolje, kad bi bio informisan, možda bi se nečemu priključio. Učestvujem ponekad. A na koji način? Neke stvari za ličnu higijenu, recimo garderobu ili tako nešto, zavisi šta treba ili kakve akcije u pitanju. Učestvujem, podržavam to i kad imam, doniram pomalo. Učestvovala sam. I na koji način? Pa donosila sam tako hranu, baš kad su bile, na primjer, sad poplave, majske poplave, tad sam donosila hranu, vodu, garderobu i tako. Nisam učestvovala. I da li planiraš? Pa, ako bude neke akcije, vratno da. Savez studenata Pravnog fakulteta poznat je i po mnogobrojnim humanitarnim akcijama koje tradicionalno organizuje i povodom 8. marta i Dana Roma, kao i u vanrednim situacijama poput one za poplavljena područja, a odziv studenata humanitaraca uglavnom bude zadovoljavajući. Prošle godine u zaista velikom broju su se javili ljudi i u okviru toga kasnije organizujemo i akciju za 8. mart kada nosimo u sigurnu kuću ženama stvari i tada se baš u velikom broju javilo ljudi. Ovoj humanitarnoj akciji mogu da se priključe svi ljudi koji žele da mališanima u svratištu i domu u Veterniku novogodišnje praznike učine veselijim i bezbrižnijim. Akcija prikupljanja traje do subote 20. decembra u Savezu studenata Pravnog fakulteta.